Uvaženi gledalci, pratite Topa 1. Ja sam Nevena Cvijević, a slijede najvažnije vesti dana. Crna Gora cijeni to što je Evropski parlament spreman da posmatra parlamentarne izbore, kaže premijer Duško Marković. Amfilov je pozvao građane da izađu na izbore i glasaju one koje neće donositi anticrkvene zakone. Trojica muškaraca optužila policiju da su ih zvjerski mučili. Sjutro sunčano, temperatura do 33 stepena. Crna Gora cijeni to što je Evropski parlament spreman da posmatra parlamentarne izbore, saopštio je premijer Duško Marković. On je poručio da će vlada učiniti sve da izbori budu održani na bezbjedan način. Kako je saopšteno iz vlade, Marković je posjetio Brisel i razgovarao sa zvaničnicima Evropske unije. Poslate su snažne poruke o evropskoj perspektivi Crne Gore, kazao je Marković. On je razgovarao sa predsjednikom Evropskog savjeta Charlesom Michelom i potpredsjednikom komisije Josephom Borrellom o izazovima i o rješavanju otvorenih pitanja kao garanta razvoja za Zapadni Balkan. Premijer Duško Marković je kazao da očekuje da će izborni proces i predstojeći parlamentarni izbori biti održani u kvalitetnoj atmosferi uz učešće svih političkih aktera. Ono što je ohrabrujuće je da se priprema ekonomski investicioni plan za Zapadni Balkan. On će biti vrijedan nekoliko milijardi eura ili više desetina milijardi eura. Crna Gora je pozvana da ponudi svoje projekte koji se tiču infrastrukture, u energetici, u saobraćaju, u digitalnoj ekonomiji, u obnovljivim izvorima energije. Mi smo u prilici da takve projekte imamo na jedinstvenoj investicionoj listi i brzo ih ponudimo Evropskoj komisiji. Vjerujem da će oni biti pozitivno ocjenjeni i da ćemo dobiti neophodna sredstva. Predsjednik Skupštine Ivan Brajević sazvao je za sutra kolegijum sa članovima NKT-a, Državne izborne komisije, Agencije za sprečavanje korupcije i nevladinih organizacija koje se bave izbornim procesom. Predsjednici poslaničkih klubova razgovaraće sa nacionalnim koordinacionim tijelom, nadležnim institucijama i nevladinim organizacijama CDT, CEDEM, Građanska alijansa i CEMI o svim aspektima održavanja izbora u situaciji zdravstvene krize izazvane koronavirusom, najavljeno je iz Skupštine. Predsjednica socijalista Crne Gore Snežana Jonica postavila je 10 pitanja nadležnim institucijama vezano za predstojeće izbore. Jonica između ostalog pita kako će glasati lica koja su u tom trenutku inficirana koronavirusom, a imaju biračko pravo, a da ne ugroze nečije zdravlje. Također pita i kako će glasati osobe koje se nalaze u karantinu ili u samoizolaciji, a da ne prekrše mjere NKT-a niti ugroze zdravlje drugih. Kako se može smatrati legitimnom kampanja u kojoj su politički subjekti dovedeni u poziciju da imaju rizik ili zabranu za organizovanje svih uobičajenih terenskih aktivnosti kojima se vrši animiranje birača? Prvo, kako će članovi biračkih odbora identifikovati birače na biračkom mjestu sa maskama? I kako će uspjeti da uporede njihov lik sa lične karte sa njihovim likom pod maskom, a i onako znamo da najveći dio nas ne liči na sebe na onim slikama iz lične karte. Drugo pitanje, koliko u Crnoj Gori ima biračkih mjesta koje imaju prostorne uslove da obezbijede poštovanje mjera NKT, odnosno propisanu, do sad propisanu ako se ne promijeni, distancu od 2 metra na način da obezbijede, da mogu na 2 metra se nađu 5 članova stalnog sastava biračkih odbora, najmanje 10 opunovoćenih predstavnika izbornih lista i poneki birač. Mitropolit Crnogorsko-primorske Amfilohije saopštio je da crkva poziva sve građane da izađu na izbore i na njima izaberu i glasaju one koji neće donositi bezakone i anticrkvene zakone. Neistinite su, dodaje, zlonamjerne izjave zvaničnika DPS-a o navodnom učešću crkve na izborima i navodnoj njihovoj pobjedi na tim istim izborima nad Srpskom pravoslavnom crkvom. Objavljujemo da ćemo nastojati da do 30. avgusta ne učestvujemo u polemikama i ne odgovaramo na besprizorne napade i komentare koji imaju za cilj da uključe crkvu u političku kampanju radi zloupotrebe njene vjekovne, hristonosne misije za dobro svih ljudi i svih naroda. Našu borbu za izmjene neprihvatljivih odredbi Zakona o slobodi vjeroispovijesti ćemo, kao i do sada, nastaviti da vodimo svim dozvoljenim i civilizovanim sredstvima do konačne Hristove pobjede, poručio je Amfilohije.
Sa žaljenjem konstatujemo da poslije dva mjeseca od naše inicijative nijesmo udostojeni nikakvog, makar i formalnog odgovora. Prošao je i Petrovdan kao rok, ali nijesmo iznenađeni takvim postupkom vlade. Puna su im usta dijaloga, jedino što umiju i što mu odgovara je monolog, poručio je u izjavi za borbu Gojko Perović, rektor Cetinske bogoslovije. U vrlo dogledno vrijeme nastavljamo svoj građanski protest i molitveni sabor, ne kršeći zdravstvene mjere. To ćemo činiti izvan svakog dometa političke zloupotrebe bilo koje stranke, kao što smo činili i do sada, poručio je Perović. Određeni broj državljana Crne Gore koji su godinama i decenijama gastarbajteri u Njemačkoj, u organizaciji vladajuće DPS i dijela bezbjednostnih službi, organizovano dolazi na glasanje na predstojeće izbore, iako na to nemaju ustavno i zakonsko pravo. To se navodi u pismu koje će jedan od lidera DF-a, Nebojša Medojević, kao član odbora za bezbjednost uputiti ministru unutrašnjih poslova Njemačke Horstu Seehoferu. Slično pismo će, dodaje se, uputiti ministrima unutrašnjih poslova Švajcarske, Luksemburga kao i Švedske. Socijalistička narodna partija poziva nadležne da objasne otkud u Crnoj Gori preko 541.000 birača i koliko Crna Gora ima državljana i da na taj način, kako su kazali, otklone sumnje u regularnost izbornog procesa. Kada uzmemo u obzir zvanični podatak Monstata da maloljetni od 0 do 17 godina čine 22% populacije, te razliku između broja stanovnika i državljana, neće biti da su podaci MUP-a o broju birača tačni. Tražimo od gospođe Milanke Baković da objasni građanima otkud toliki broj birača, jer je poznato da je državljanstvo prvi preduslov da bi neko mogao da bira i da bude biran na izborima, kazali su iz SNP-a. A odgađanje izbora ne bi pomoglo u borbi sa koronavirusom, rekao je izvršni direktor Centra za demokratsku tranziciju Dragan Koprivica. U jutarnjem programu televizije Crne Gore Koprivica je kazao da je neizvjesnost ključna karakteristika predstojećeg izbornog procesa, ali da se moramo pripremati za izbore kao da će se održati 30. avgusta. On je saopštio da nas u susret izborima očekuje drugačija kampanja, te da je potpuno legitimna dilema da li održati izbore u ovim uslovima. Ključna riječ u ovom i u svim drugim razgovorima o izborima biće neizvjesnost. Dakle, ne znamo tačno šta nas čeka, ali se moramo pripremati za izbore kao da će se održati 30. augusta. Dakle, važno je DNKT dobro odgovorio na tu našu inicijativu, da smo se za kratko vrijeme sastali i što je zapravo najvažnije da smo proširili taj neki, da kažem, tu neku širinu snaga koji učestvuju u tome. Dakle, tu je Državna izborna komisija, bila je Agencija za sprečavanje korupcije, nevladine organizacije koje se bave izborima, ali i parlament. Dakle, očekujemo sastanak sutra u parlamentu kad bismo mogli, da kažem, u komunikaciji sa političkim partijama finalizirati taj dokument. Navlačanje pancirnih prsluka na gornji dio tijela i prebijanjem bejzbol palicama preko istih, udaranje po tabanima, upotreba elektrošokera na više dijelova tijela, uključujući genitalije, davljanje plastičnom kesom, šamaranje, repetiranje pištolja. To piše u opisima prijava mučenja i iznude priznanja trojice građana koji su za to optužili policiju, saopštila je Akcija za ljudska prava. Oni navode da su prijave podnijeli Jovan Grujičić, Benjamin Mugoša i M.B. Sva trojica navodnih učesnika u predmetu bombaški napadi na lokal Grand i kuću Duška Golubovića prijavili su da su im službenici kriminalističke policije u Centru bezbjednosti Podgorica iznuđivali iskaze primjenjujući svirepe tehnike mučenja, navodi ova NVO. Iz opštinskog odbora SMP Gusinje kazali su da su vandali srušili kapiju i ogradu oko crkve Svetog Vasilija Ostroškog u tom mjestu. Pozvali su nadležne da najhitnije reaguju, ističu da su zabrinuti činom koji se desio na Dan državnosti. Vandali ne biraju ni dan, ni vrijeme, niti mjesto kada će napraviti ovakvo i slično nedjelo. Očigledno da hapšenje, privođenje sveštenika i atacina svetinje daju dodatni podstrek za vandalske akcije, kazao je predsjednik opštinskog odbora SMP Gusinje Lakić Babović. On navodi da je sveštenstvo i ranije imalo sličnih problema i da su nadležni organi upoznati sa tim dešavanjima.
Laboratorije Instituta za javno zdravlje su u posljednja 24 časa završili analizu 426 uzoraka na novi koronavirus, među kojima su 64 rezultata bila pozitivna. Tokom dana laboratorijski je potvrđena još jedna smrt kod pacijentkinje iz Bijelog Polja, a čija je smrt ranije prijavljena. Kod dva smrtna slučaja, kod kojih se sumnjalo da je uzrok smrti povezan sa novim koronavirusom, rezultat je bio negativan, kažu iz Instituta za javno zdravlje. Iz instituta ističu da su analize uzoraka poslatih u Njemačku obrađene, a rezultati se trenutno unose u bazu podataka instituta. Ukupan broj pozitivnih nalaza koji su obrađeni u Njemačkoj je 475, kažu u institutu. Predsjednik Nacionalnog koordinacionog tijela Milutin Simović rekao je da za sada neće biti restriktivnih mjera, poput ostojanja doma kako za vrijeme prvog talasa koronavirusa. Ovo je, kaže Simović, kriza koju niko nije mogao predvidjeti. Moramo se suočiti sa njom na krajnje odgovoran način. Znam da hoćemo i da možemo, jer smo uvijek pokazivali da smo najjači onda kada je najteže, poručio je Simović. Sada nema striktne mjere ostajanja doma. Sada izlazimo da bi se radilo, jer se i ekonomijom brani javno zdravlje. To je taj drugi način života sa epidemijom, gdje smo izašli iz svojih domova, gdje idemo na radna mjesta, ali ipak toliko od toga moramo da redukujemo, da se distanciramo, da budemo odgovorniji i da budemo disciplinovaniji. Na jedan drugi način u odnosu kad se ostajalo doma. Evropska unija će ukloniti Crnu Goru i Srbiju sa liste bezbjednih zemalja iz kojih će biti dozvoljena putovanja koja nisu ključna, izjavili su danas u Briselu neimenovani zvaničnici Unije, prenosi Tanjug. Informacija još nije zvanično potvrđena, a navodi se da su zvaničnici tražili uklanjanje Crne Gore i Srbije sa liste zbog širenja epidemije koronavirusa. Uklanjanje Crne Gore i Srbije sa spiska predložila je kasno sinoć Njemačka, koja presjedava Evropskom unijom, a predlog je podržalo nekoliko zemalja, uključujući Francusku, Španiju i Holandiju, rekli su zvaničnici za Reuters. Odluka bi trebalo danas da bude zvanično potvrđena. A u cilju suzbijanja pandemije koronavirusa, Austrija je proširila spisak zemalja za koje važi zabrana slijetanja na austrijske aerodrome na sve zemlje Zapadnog Balkana. Novom uredbom Ministarstva zdravlja lista je proširena sa 8 na 18 zemalja. Od četvrtka na austrijske aerodrome neće više moći da slijeću avioni iz svih zemalja Zapadnog Balkana, Bugarske, Rumunije, Moldavije kao i Egipta. U regionu je najveći broj aktivno oboljelih na 100.000 stanovnika registrovan u Sjevernoj Makedoniji. Na drugom mjestu je Crna Gora, na trećem Kosovo, a na četvrtom Bosna i Hercegovina. U Sjevernoj Makedoniji registrovano je 168, u Crnoj Gori 148, na Kosovu 143, a u Bosni i Hercegovini 105. Na petom mjestu je Srbija sa 62 aktivno oboljela na 100.000 stanovnika. Neću raditi protiv Aleksandra Vučića, a ako SPS većinski hoće da radi protiv Vučića, sigurno neću u tome učestvovati, niti više ostati na mjestu predsjednika SPS-a, poručio je danas lider socijalista i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Ja sam i zamolio predsjednika Vučića da mi šalje sve. Šta god ima neko moj da je napravio neku glupost. Mislim da je naša partija u celini ostala na toj pravoj. Na onom putu i na onoj liniji koju sam ja zacrtao još prvo veče, u jednom pošto. Ja sigurno da radim protiv Vučića neću. Ako partija većinski hoće da ide, da radi protiv Vučića, ja u tome sigurno neću učestovati i neću više ostati na mjestu predsjednika stranke. Predsjednik Kosova Hašim Tači stigao je danas oko 13 sati u sjedište specijalizovanog tužilaštva u Hagu, gdje će nastaviti sa davanjem iskaza u drugom danu procesa ispitivanja. On se tereti za zločine protiv čovječnosti i ratne zločine pred specijalnim sudom. U prvom danu ispitivanja, 13. jula, Tači više od 6 sati proveo u zgradi specijalnog suda. Izjavio je da je sve vrijeme slušao tehnička pitanja koja su mu postavljali predstavnici tužilaštva i njegov pravni zastupnik, kao i ona početna pitanja koje zanimaju tužioce oko oslobodilačke vojske Kosova.
Za kraj informacije o vremenu. Sutra pretežno sunčano uz umjeren ponegdje i pojačan razvoj oblačnosti u popodnevnim satima i tokom noći. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguća magla. Vjetar uglavnom slab do umjeren južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 20, a najviša dnevna do 33 stepena. Bile su to najvažnije vijesti. Hvala na pažnji.